U nedelju 9. juna završeno je fudbalsko prvenstvo Vojvođanske fudbalske lige Grupa Sever. U gradskom derbiju sastale su se dve somborske ekipe, lider prvenstva i novi član Srpske lige Vojvodine, Radnički 1912, bez problema je savladao gradskog rivala sa 3:0. Pobedu su doneli dvostruki strelac na meču David Knežević i Nikola Furtula. Pre početka susreta, generalni sekretar Fudbalskog saveza Vojvodine Miodrag Cvić uručio pehar kapitenu domaćih Milanu Bogunoviću za uspešno završenu sezonu. Odmah nakon toga je generalni sekretar Gradskog fudbalskog saveza Sombor Goran Leković uručio pehar pionirima Radničkog 1912 za osvojeno prvo mesto u područnoj fudbalskoj ligi Sombor, a od naredne sezone najmlađa takmičarska selekcija kluba nastupaće u pionirskoj ligi Vojvodine Grupa Sever. Nakon ceremonijalnog dela sve je bilo spremno za početak utakmice koja je bila vrhunski organizovana. Treba napomenuti i da je sama utakmica protekla u fair i korektnoj atmosferi, a tome su doprineli igrači obe ekipe, kao i blizu 600 gledalaca. Kako je istakao trener Radničkog 1912, njegovi momci pokazali su motivisanost, angažovanost i disciplinu u igri. Pre svega čestitke gostima na fair i korektnoj igri i naravno čestitke našim fudbalerima na dobroj igri i apsolutno zasluženoj pobedi. Teško vreme za igru, ali uspeli smo da nadjačamo i taj faktor. Momci su pokazali izuzetnu motivisanost, angažovanost, disciplinu u igri. Prvo poluvreme 1-0, dobro smo kontrolisali igru, nismo imali problema što se tiče defanzive. U drugom poluvremenu je dobra igra krunisana sa još dva pogotka i smatram da smo više nego zasluženo osvojili 3 boda i krunisali jednu uspešnu i više nego uspešnu sezonu. David Knežević, dvostruki strelac na poslednjem meču sezone, čestitao je sa igračima na pobedi i plasmanu u viši rang takmičenja i napomenuo da dalji planovi zavise od uprave kluba, da su po njemu igrači opravdali očekivanja, te da svi željno iščekuju početak takmičenja u Srpskoj ligi Vojvodine. Hteo bih da čestitam svojoj ekipi na dobroj igri i na plasmanu u viši rang u Srpsku ligu. Mislim da je to zasluženo izboreno, samim tim pokazuju i rezultati, sve to. Sada dalje planovi, treba da sednemo sa predsednikom, da se dogovorimo šta i kako dalje, da li, kakvi su njegovi planovi. Mislim da smo opravdali svi očekivanja i željno iščekujemo Srpsku ligu, jer je i tu predsednikov cilj plasman u prvu ligu Srbije, što je svima nama kao igračima i mlađim i starijim najveći motiv u fudbalu. Da podsjetimo, Radnički 1912 sezonu je završio sa osvojenim 81 bodom. Nakon 30 kola zabeležene su 26 pobjeda, 3 remija i samo jedan poraz, koji je pretrpela omladinska selekcija kluba na gostovanju u Karavukovu. Koliko je dominantna bila ova ekipa govori činjenica da prvi pratilac Sloga iz Čonoplje daleko ispod na tabeli sa 21 bodom za ostatka, a treće plasirani je u minusu za čak 30 bodova. Kako navode upravi kluba, okosnica ekipe ostaće na okupu. Pojedinim igračima koji nisu zadovoljili bit će zahvaljeno na saradnji, a već u narednim danima bit će predstavljena i nova pojačanja. Treba napomenuti i da u okviru kluba nastavlja da radi besplatna škola fudbala. Trenutno u njoj trenira blizu 150 dece pod budnim okom 4 licencirana trenera. Za razliku od drugih škola, članarina se ne naplaćuje, a uprava kluba se trudi da najmlađim polaznicima obezbedi najkvalitetnije uslove rada.